Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramazan nas uči isto tako da cijenimo Allahove blagodati. Pa tako vidimo kako naše duše čeznu za određenim blagodatima tokom posta, kao što su voda i hrana i tako dalje. A kako se raduju i vesele prilikom iftara koristeći Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati. A sve iz potrebe za njima. Način na koji možemo da vrednujemo i cijenimo Allahove blagodati jeste da ih čuvamo, da ih ne omalovažavamo i da zahvaljujemo Allahu tebareke ve taala na njima. Kaže Allah dželešanuhu u suri Al-A'raf: Ja bani Adame, hudu zinetakum inde kulli mesjidin, wa kulu washrabu wa la tusrifu, innehu la yuhibbu al-musrifin. O sinovi Adamovi, lijepo se obucite kada hoćete da molitvu obavite. Jedite i pijte, ali ne pretjerujte, jer doista Allah ne voli one koji pretjeruju. Cijenimo Allahove blagodati.